Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju Radio Televizije Jas na licu mesta. Gledamo događaje koji su obeležili današnji dan. Memorandum o razumevanju oblasti primene razvoja nuklearne energije u Srbiji potpisan je danas između pet ministarstava vlade Srbije i 20 naučno-akademskih institucija i instituta. U Srbiji je putarina od ponoći poskupela za oko 10% na osnovu novog cenovnika puteva Srbije na koji je saglasnost dala vlada Srbije. Tokom tropskog talasa bez preke potrebe ne treba izlaziti napolje u periodu od 10 do 17 časova i potrebno je piti dosta tečnosti, upozorava doktor Igor Dragičević iz Zavoda za javno zdravlje. Preko 2000 posetilaca je evidentirano prošle sedmice u jednom danu na gradskom bazenu. Najveća posećenost je i dalje vikendom, a radnim danima posle 15 časova. Srpski Wimbledon se ove godine održava u Prnjavoru. Teniski klub Mladost trenira na jedinom travnatom terenu u Srbiji gde se pripremaju i naši mladi reprezentativci. Vreme sutra sunčano i veoma toplo, najviša dnevna temperatura do 39 stepeni. Memorandum o razumevanju u oblasti primene razvoja nuklearne energije u Srbiji potpisan je danas između pet ministarstava vlade Srbije i 20 naučno-akademskih institucija i instituta. Memorandum su potpisali Ministarstvo za zaštitu životne sredine, Ministarstvo rudarstva i energetike, Ministarstvo nauke, Ministarstvo zdravlja i Ministarstvo prosvete sa Elektroprivredom Srbije, Elektromrežom Srbije, Institutom za nuklearne nauke Vinča, Srpskim nuklearnim društvom, Direktoratom za radijacionu i nuklearnu sigurnost i bezbednost Srbije, fakultetima ekonomskih, medicinskih i tehničkih nauka. U Srbiji je putarina od ponoći poskupela za oko 10% na osnovu novog cenovnika puteva Srbije na koji je saglasnost dala vlada Srbije. Tako putarina od Beograda do Šida koštaće 500 dinara. Od Obrenovca do Preljine 560 dinara, dok će put od Beograda do Subotice biti skuplji za 70 dinara i koštaće 800 umesto 730 dinara. Republički hidrometeorološki zavod Srbije izdao je upozorenje na dugotrajan toplotni talas izrazitog intenziteta. U narednih 15 dana očekuju nas visoke temperature. Bez preke potrebe ne treba izlaziti napolje u periodu od 10 do 17 časova, treba piti dosta tečnosti, a ako boravite u klimatizovanim prostorijama, optimalna temperatura mora biti za 5 do 7 stepeni niža od spoljašnje. Ovako vreme i ovakvi vremenski uslovi su zaista ekstremni i utiču nepovoljno i na zdrave i na bolesne. Počeo bi prvo od najstarijih sugrađana. Oni bi morali da posebno vode računa i da zaista izbjegavaju kretanje u najtoplijem periodu dana, a to je boga mi od nekih 10 do 17, 18 časova. Znači, to je ovih dana mnogo širi period nego neke uobičajene vrednosti. Svakako, one priče sa zaštitom glave, garderobom, rehidratacijom, stoje za sve. Međutim, za ljude koji su prinuđeni da rade napolju, pogotovo recimo poljoprivredi, građevinski radnici, izgradnja puteva, tu svakako je, da tako kaže, veći problem i jedino rešenje je tu da se vrši preraspodela radnog vremena, što ljudi u poljoprivredi uglavnom i rade, a to je da se počinje ranije i da se radi dvokrako, da bi se u tom najvrelijem delu dana ipak sačuvali ljudi, jer bez obzira na to što mi volimo da kažemo da je neko navikao da radi na suncu, znači nije samo stvar da neko izdrži i ne dobije toplotni udar, nego postoje i mnoga druga kumulativna štetna dejstva ultravioletnog zračenja. Što se tiče najmlađih, njih takođe treba posebno zaštititi, pogotovo ako se boravi kraj vode. Pa recimo, deca se igraju u nekom bazenu ili u bazenčiću u dvorištu ličnom, znači ne mora to biti javni bazen, i onda se smatra da, pošto su oni rashlađeni i u ovoj vodi, da u principu problema nema, ali sunce i tekako može da deluje na njihovu glavu, pogotovo kod najmlađih treba voditi jako računa o zaštiti glave od tog intenzivnog zračenja. Naravno, i onaj jedan savjet
savjet da ljudi, pogotovo u žurbi, svi mi negde žurimo, kad ulaze u auto sada može da bude sigurno, danas je svakom autu koji stoji na suncu najmanje 70 stepeni. Nemojte ulaziti odmah u auto, to zaista može biti opasno po zdravlje i može zaista da provocira kardiovaskularne događaje. Krajem prošle godine u Srbiji su poslovala 136.602 privredna društva, saopštila je danas Agencija za privredne registre i navela da je redovan godišnji finansijski izveštaj APR-u dostavilo njih 113.714. U saopštenju APR-a se navodi da su privredna društva uvećala obim poslovne aktivnosti i ostvarila prihode od 18,7 milijardi dinara, što je za 2,9% više nego 2022. godine. U urgentnom prijemu Šabačke opšte bolnice juče je pregledano 196 pacijenata. U hiruškom prijemu medicinsku pomoć dobilo je 60, u internističkom 136, a na bolničkom lečenju zadržano je 17 pacijenata. Jedna osoba lakše je povređena u saobraćajnoj nesreći, a četiri u tučama, među kojima je jedna sa teškim telesnim povredama. U tuči koja se dogodila utorak oko ponoći teško je povređen 31-godišnji muškarac. On je u svesnom stanju primljen u urgentni prijem opšte bolnice u Šapcu, gde mu je konstatovana kontuzija glave i višestruki prelom rebara. Zbog težine povreda pacijent je zadržan na odeljenju hirurgije i trenutno je u stabilnom stanju. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici uhapsili su SP zbog sumnje da je vozeći gliser izazvao nezgodu u kojoj je jedan muškarac zadobio teške povrede. On je osumnjičen za krivično delo teška dela protiv opšte sigurnosti, saopšteno je iz policijske uprave u Sremskoj Mitrovici. Sumnja se da je SP vozeći gliser neprilagođenom brzinom rekom Savom izazvao nesreću koja je teške telesne povrede opasne po život zadobio 39-godišnji muškarac koga je osumnjičeni gliserom vuka kao na gumi. Šapčani spas od velikih vrućina pronalaze na gradskom bazenu. Prošle sedmice je oboren rekord u broju posetilaca. Preko 2000 posetilaca je evidentirano u jednom danu. Najveća posećenost je i dalje vikendom, a radnim danima posle 15 časova. Prosečna temperatura vode je 27 stepeni. Pored plaže na Šljunkare i Starom gradu, građani u velikom broju dolaze i na gradski bazen. Vreli dani i tropske noći primorali su mnoge da osveženje potraže na otvorenom gradskom bazenu. Posećenost je izuzetno velika. Leto 2024. je krenulo onako, da kažem, baš tropski. Kraj juna i ovaj početak jula su nas dočekale veoma visoke vrućine. Već je stigao da se obori rekord od prošle godine. U jednu nedelju smo imali 2150 ljudi na bazenu. Vikendi su generalno najposećeniji, tu nam dolazi preko 1500 ljudi, ovako inače radnim danima, to je oko 1000 posetilaca na bazenu svaki dan. Najveći špicevi, kada građani najviše dolaze da se raslade, su vikendom od ranih jutarnjih časova, kada dođe u prosek oko 1500 ljudi, a radnim danima između 15 i 16 časova bude oko 1000 posetilaca. Vikendom to već u 10-11, u prva dva sata uđe i po 700-800 ljudi na bazen, tako da zaista je veliko interesovanje, napolju jako vruće, ljudi traže da se rashlade, tako da smo mi pravo mesto za to. Pored tropskih dnevnih vrućina počele su i tropske noći. Građani imaju mogućnost da koriste bazen i tokom večernjeg i noćnog perioda, i to od 21.30 do ponoći. I ove tropske noći nam daju prostora da i napolju organizujemo kupanja. Imali smo u prvoj nedelji juna, kad je bazen u prvoj nedelji kad je otvoren bazen u junu već dva, evo danas očekuje nas novo, najverovatnije i u petak, čim su noći vrele, pružit ćemo građanima šansu da se rashlade i uveče na bazenima. Na noćnom kupanju smo imali prosjek neki oko 200 ljudi, mada ja mislim da ćemo danas već oboriti i taj rekord. Za one koji nisu do sada bili, malo informacija o gradskom bazenu. Za one koji nisu bili, obavezno da dođu i za tebe takođe. Imamo tri bazena, olimpijski, 50 metara sa 25, dubine 2 metra, manji bazen, mali bazen 25 sa 15, dubine metar i imamo bebi bazen 40 cm dubine od 16 metara prečnika. Svim danima bazen radi od 10 do 19 časova. Cena karte za bazen je 350 dinara za odrasle osobe, za decu od 7 do 12 godina je 200 dinara, a za decu ispod 6 godina ulaz je besplatan. Jedna od pogodnosti je i porodična karta koja košta 800 dinara. Na državnom prvenstvu sportskih igara mladih koje je održano na Zlatiboru, naši rukometaši su osvojili zlatnu medalju i kvalifikovali su se za završnu manifestaciju koja se održava u Splitu.
Dečaci metaloplastike 2010-2011. Godište su savladali u polufinalu ekipu Kikinde, a u finalu Gornji Milanovac. Srpski Wimbledon se ove godine održava u Prnjavoru. Teniski klub Mladost trenira na jedinom travnatom terenu u Srbiji, pa se ovde pripremaju i naši mladi reprezentativci. Turniri mlađih kategorija su u kalendaru Teniskog saveza Srbije. Dečaci i devojčice iz ovog kraja su veoma talentovani i dosadašnji rezultati govore da se među njima kriju i neki budući šampioni. I dok se najbolji svetski teniseri takmiče na Wimbledonu, na jedinom srpskom travnatom terenu u Prnjavoru kod Šapca, marljivo treniraju dečaci i devojčice Teniskog kluba Mladost. Oni su domaćini srpskog Wimbledona, turnira mlađih kategorija u kalendaru Teniskog saveza Srbije. Iako je Prnjavor mesto sa svega 2500 stanovnika, ulaganje u sportsku infrastrukturu, podizanje kluba na jedan zavidan nivo i dostupnost bavljenja ovim sportom za kratko vreme dali su i dobre rezultate. U klubu kažu da toga ne bi bilo da naš najveći as, Novak Đoković, nije došao u Prnjavor. Ovu priču smo pokrenuli 2019. godine. Domak Đoković je dolazio u Prnjavor na otvaranje vrtića i tako je sve, da kažem, počelo. Deca su počela u parku vrtića da se skupljaju, da udare lopticu i došao sam na ideju, ovde je bio jedan zapušten prostor, došao sam na ideju da preuredimo teniski teren. I od tada se ovaj klub razvija. Masovnost je sve veća jer ovde dolaze i deca iz drugih okolnih mesta i gradova, a našu pažnju posebno je privukao jedan mali šampion. Stefan Pavlović. Pre par dana sam igrao trofej grada Beograda na kojoj sam dobio prve poene za ITF turnire. Šta je ono što sledi uskoro? Balkansko prvenstvo na Zlatiboru. Moram da te pitam, šta je najvažnije u tenisu i zašto si se odlučio baš za tenis? Pa tenis je mnogo lep sport i nema nikakvih kontakta. Pa za tenis treba da bude disciplina i da mnogo radiš na sebi. Na travi volim da igram, ali na šljaci mi je bolje zato što mogu da proklizavam. Tu su i drugi takmičari, ali i pored ovog sportskog dela, posebnost ovog kluba je što su često zajedno na organizovanim izletištima, obilaze turistička mesta, srpske svetinje i neguju patriotizam prema svojoj zemlji. Organizujemo sad ove godine Srpski Wimbledon koji, da kažem, ući u kalendar Teniskog saveza Srbije i to je turnir koji je kom će učestvovati igrači iz, da kažem, čitave Srbije. Ko kaže da se veliki šampioni ne stvaraju u malim sredinama? Ovi dečaci i devojčice to potvrđuju. Ja sam Andreja Urošević, treniram 1,5 godinu tenis i lijepo mi je ovdje, zato imam puno drugara i baš dobar nam je trener i baš lijepe stvari radimo na treningima, imam pehara i medalja. Tijana Savatić, treniram već 5 godina, imam 12 godina. U klubu nam je super, imamo treninge vrlo često, radimo i tehniku i mnogo zabavne vežbice. Zovem se Elena Kipić, imam 13 godina, treniram 5 godina skoro. Ja sam osvojila 2020. prvo mesto u ženskom Openu u hali u ovdje Prnjavoru. I tako dok svi navijemo za Noleta na Wimbledonu, ovde se uveliko trenira i priprema za naš turnir. Možda će neko od ovih mališana nekada zaigrati i na engleskoj travi, a do tada je i ova naša najbolja. Gledamo kako nas vreme očekuje narednih dana u Šapcu. We'll be right back.
Vreme sutra sunčano i veoma toplo. Najviša dnevna temperatura do 39 stepeni. Sprut Ekstra. Ruski Total, najbolji na tržištu Srbije. Najmanja potrošnja, 2 do 2,5 litre po hektaru. Posle žetve, uništava i drvenaste korove i izdanke bagrema u koncentraciji od 1 do 2%. Vidni rezultat već posle 4 do 5 dana. Total sa najvećom koncentracijom aktivne materije. Probajte i uverite se. Pakovanja od 1 litar, 10 litara, 100 i 200 mililitara. Veleprodaja i maloprodaja. Distributer za Podrinsko-Kolubarski region LT Semina Kop DO Šabac. Telefon 065 91 22 142. Tribi, najveći centar tehnike u gradu, nastavlja sa iznenađenjima za svoje kupce. Pored postojećih vidova plaćanja, od sada u Tribiju možete kupovati i putem beskamatnih potrošačkih kredita, do čak 24 meseca. Za sve informacije posetite nas na našoj lokaciji Beogradska broj 1 Dumača ili nas pozovite 063 111 58 87. Čekamo vas, vaš Tribi. Servis i prodaja online fiskalnih kasa i printera Neca Plus 015. Janka Veselinovića 21. Kod vrtića Mladost u Barama, Šabac. Vršimo kompletnu dokumentaciju za vas. Elektronska fiskalizacija u roku od 24 časa. Prilagođavanje starih kasa. Podrška 24 časa. Neca Plus 015. Najbolji izbor. Poštovani gledalci, pratili ste informativnu emisiju Radio Televizije Jasna licu mesta. Hvala vam na ukazanom poverenju. Ostanite i dalje uz naš program. Do gledanja.